Projekat Social Club Adapt realizovan je u okviru regionalnog programa lokalne demokratije na Zapadnom Balkanu, koji sprovodi UNDP uz financijsku podršku Evropske unije, kazao je izvršni direktor nevladine organizacije Mozaik i koordinator projekta Blagoje Šturanović. Opšti cilj projekta Social Club Adapt je olakšana integracija i podignut stepen zadovoljstva osi životom u lokalnoj zajednici. Realizacijom projekta, odnosno kroz aktivnosti kluba, uticalo se na stepen socijalizacije i integracije osi u lokalnoj zajednici, a time podignuti nivo kvaliteta života. Social Club Adapt projekat iznjedrio je prvi funkcionalni društveni klub za osobe sa invaliditetom u Nikšiću, koji ima za cilj da kroz različite vidove podrške doprinese psihološkom i socijalnom osnaživanju osoba sa invaliditetom i njihovom kvalitetnijem životu u lokalnoj zajednici. U tu svrhu opština Nikšić je nevladina organizacija Mozaik ustupila na korišćenje prostor u Vardarskoj ulici. Vizija nevladne organizacije Mozaik je društvo koje se temelji na kulturno-obrazovnim vrijednostima, toleranciji i inkluzivnosti. Na početku našeg rada jedna od prvih ideja kojom bi uticali na oblast inkluzivnosti i socijalne uključenosti u našoj zajednici bila je upravo ideja osnivanja prvog društvenog kluba za osobe sa invaliditetom. U okviru projekta organizovane su grupne psihološke i socio-okupacione radionice kao i individualna savjetovanja, kazala je sociološkinja Ivana Zajović-Bulajić. Cilj svih tih radionica jeste bio podići nivo motivacije kod osoba sa invaliditetom, nastojati da se što više osoba sa invaliditetom uključi, stvoriti jedan funkcionalni klub u kojem ćemo moći da se svi zajedno okupljamo, družimo, naučimo, edukujemo, stvaramo ideje, pokrećemo ideje i na jedan najbolji mogući način stvorimo upravo te jednake mogućnosti za ne samo osobe sa invaliditetom, već za sve građane, odnosno sve ljude naše zajednice, ne samo na lokalnom, nego uopšte da na nacionalnom i regionalnom nivou. Za učesnike projekta organizovana su predavanja, sportsko-rekreativne aktivnosti, neformalna druženja, književne i filmske večeri, kao i likovne radionice, koje je vodila akademska slikarka Milena Krivokapić. Nadam se da će to postati određena praksa da se NVO Mozaiku i ljudima s invaliditetom i svima nama pruži više ovakvih sadržaja, više ovakvih dešavanja gdje će te radionice se održavati, gdje će to postati određena tradicija. Konferencija je završena emitovanjem kratkog filma o aktivnostima Social Club Adapt projekta i uručenjem zahvalnica predstavnicima institucija, nevladinih organizacija i pojedincima za doprinos u ostvarivanju ciljeva projekta.